Vesti, Radio Kuršumlije. U ponedeljak 21. jula je vršena podjela polovne dečije garderobe koju je donirala Tržnice Niš. Podjela će se vršiti i utorak od 8 do 14 časova u magacinu zgradi konfekcije. Predsednica Saveta za socijalnu zaštitu u opštini Kuršumlija Violeta Jakovljević kaže da utorak mogu doći roditelji koji iz nekog razloga u ponedeljak nisu mogli da dođu i tako da izaberu garderobu za decu. Od 3. do 30. avgusta u Kuršumliji će se održati noćni turnir u malom fudbalu Kuršumlija 2014. Turnir se igra u 4 kategorije, seniori, kotizacija 5.000 dinara, kadeti, rođeni od 1. januara 1997. do 31. decembra 1998. pioniri, rođeni od 1. januara 1999. do 31. decembra 2000. i petlići, rođeni od 1. januara 2001. godine i mlađi. Za najbolje seniore su predviđene nagrade za prvo mesto 80.000 dinara, za drugo mesto 50.000 i za treće mesto 30.000 dinara. Rok za prijavljivanje ekipa je 31. jul tekuće godine, a izvlačenje parova je 1. avgusta tekuće godine u Skupštini opštine Kuršumlija. Narodna biblioteka Kuršumlije u četvrtak organizuje književno veče na kome će biti upriličena promocija knjige Avram, građa za legende Dragana Borisavljevića, književnika i novinara politike. Pored autora na promociji će govoriti Dragan Barjaktarević i Nebojša Gašić, a sve to će biti propraćeno uz zvuke akustične gitare Srđana Živkovića. Promocija počinje u 19 časova i 30 minuta i pozivaju se svi ljubitelji pisane reči da dođu i proprate ovaj značajan kulturni događaj. Vozač autobusa preduzeća Žitija Turist iz Podujeva, koji se prevrnuo na putu Niš Priština kod Kuršumlije, uhapšen je i sproveden osnovnom javnom tužiocu u Kuršumliji zbog sumnje da je počinio krivično delo teško protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Po nalogu osnovnog javnog tužioca određeno mu je zadržavanje do 48 časova, saopštila je policija. Realizujući projekat Igre za život, volonteri Volonterskog centra Prokuplje su kroz modern ples i edukaciju još jednom podsjetili sve građane Prokuplja, a pre svega svoje vršnjake, na opasnost od polno prenosivih bolesti sa posebnim akcentom na HIV. Projekat Igre za život traje već 2 godine i finansira ga Evropska unija. Naši volonteri, njih 30 koji su uključeni u realizaciju ovog projekta, imaju zadatak da upozore na opasnost od polno prenosivih bolesti, a posebno da kroz vršnjačku edukaciju upoznaju mlade sa ovim problemom i načinom kako da se zaštite pre svega od HIV. Objasnila je predsjednica Volonterskog centra Prokuplje Slađana Milosavljević. Crveni krst Prokuplje u saradnji sa stručnom službom mesnih zajednica započeo je podjelu humanitarnih paketa za 500 domaćinstava sa teritorije Prokupačke opštine. Pakete su obezbedili Crveni krst Srbije i Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike. U ovoj akciji biće podeljeno 500 paketa sa životnim namirnicama, isto toliko higijenskih paketa, a svako domaćinstvo će dobiti po 10 kg brašna. U okviru proslave gradske slave Sveti Prokopije, veterani fudbalskog kluba Topličani organizovali su utakmicu sa gostima iz Vlasine, što je već postala dugogodišnja tradicija sportskog dela programa gradske slave. Otkupna cena ruske dženarike, koja je na teritoriji opštine Blace zauzima oko 10% površine pod šljivom, trenutno je samo 6 dinara, što je prema rečima Bojana Nikolića iz službe za poljoprivredu opštine Blace ispod proizvođačke cene. Ako je za utehu voćarima koji su se opredelili za proizvodnju dženarike, za razliku od ostalih voćnih kultura, ona zahteva mnogo manje agrotehničkih mera, pa proizvođači imaju manje troškova. Inače, na teritoriji opštine Blace zasađeno je preko 2 miliona stabala šljiva, pa ova opština ima najveći broj stabala šljiva po glavi stanovnika u Srbiji. Vesti, Radio Kuršumlije.